Nakon višemjesečnog rada na konkretnom matematičkom problemu, Nebojša Đurić je shvatio da je na tragu rješenja koje ruši teoriju uvaženog ruskog naučnika Vječeslava Jurka, staru 4 decenije. Rezultat banjalučkog naučnika izazvao je veliko interesovanje svjetske matematičke zajednice. Ni sam Jurk, kojeg je, kako ističe Đurić, kontaktirao, nije vjerovao u predočeni rezultat. Smatrao je da nema osnove da tako nešto bude dobro, međutim ja nisam odustao i taj rezultat sam proslijedio jednom drugom ruskom matematičaru, Sergeju Buternu, koga sam također upoznao na konferencijama. On je, čim je pročitao taj rad, on je vidio da je to jako dobra ideja i posle nekoliko dana smo doradili taj rezultat i poslali smo ga u časopis Applied Mathematics Letters. Rezultat je prihvaćen, a teorija Vječeslava Jurka je osporena. Ovim rezultatom Đurić je nadmašio brojne svjetske naučnike koji su se ovom teoremom bavili prethodnih godina. Pred njim je ipak još posla. Ta cjelina još uvijek nije kompletna, tako da se nadam da ćemo uskoro da objavimo i treći rezultat koji će zapravo da kompletira tu jednu cjelinu i da da odgovore na ključna pitanja koje su do sad posmatrane. Ovom 32-godišnjem naučniku prijaju čestitke i podrška koju dobija od svojih kolega. Konačno je, smatra, bilo vrijeme da nauka dobije pažnju koju zaslužuje. Trenutno privodi kraju doktorsku disertaciju koja je zasnovana na do sada postignutim rezultatima. Riješeni matematički problem ima veliku primjenu u astrofizici, biofizici i ekonomiji.